era da patética sua história. Eu disse, senhor, eu trouxe de boas com a sua cópia, eu disse, eu vou chegar ao cabelo, tem uma licura de senhor. E aí, essa, nisi jak. Yes. Nisi jak. Yes. Nisi. Zbog čega nisi? Zato što nisi jak. Da ja želim da budeš jak. Ali što ja nisam jak? Ti možeš da budeš jak. A po čemu ja nisam jak? Zato što te dotiču ti komentari svi. I zato što sebi pokidaš živce zbog jednog jebenog negativnog komentara nečim. Čina i snaga. Stvari, znači gluposti, da gledaš sve postavite boli uvo za sve. Čekaš taj 31. jebeni maj da iziš odavde, jer tad ćeš biti jak. Ukačila si ja. A tako treba da budu, jer ti to možeš.